Vrijeme u vijekovima iza nas donijelo je otkriće i pronalaske. Vatru i umjetnost, točak, parnu mašinu i željeznicu. Otkrili smo Ameriku i mjesec, film i avion, penicilin i rock'n'roll. Dvadeseti vijek, zahvaljujući vakcinama, izbjegao je velike epidemije. Kuge, kolere, gripa, tifusa, malarije, boginja, koje su vjekovima ranije desetkovale našu planetu. Zahvaljujući vakcinama, čovječanstvo je spašeno. Ipak, neprovjerenim i nedokazanim podacima, mnogi roditelji su obmanuti. Pa je danas stopa nevakcinisane djece u iznenađujućem porastu u Crnoj Gori. Ono što njihovi roditelji također ne znaju je i dramatična statistika. Na 1000 nevakcinisane djece ozbiljne komplikacije ima 30. Troje imaju oblike encefalitisa i obično se dešava jedan smrtni slučaj. Za opomenu i to što je tokom aktualne epidemije morbila u Rumuniji zabilježeno čak 6 smrtnih slučajeva na 1000 nevakcinisanih osoba. Odustajanjem od vakcine preuzimate na sebe i svoje dijete rizik smrtne statistike. Zahvaljujući vakcinama, čovječanstvo je spašeno. Ne damo djecu bolestima.